a o eventualnom dolasku izbjeglica i migranata iz Afganistana u Evropu rutom koja vodi preko naše zemlje razgovarali smo sa sigurnosnim stručnjakom Arminom Kržalićem. Bosna i Hercegovina je li treba shodno sa programima i agendom zemalja susjeda i Srbije i Makedonije i Albanije da vidi koliko i šta može ona doprinijeti u ovom pravcu shodno svojim kapacitetima. Naravno, nažalost, ti kapaciteti odmah, moram da kažem, nisu veliki, ali bi trebalo otvoriti što hitnije jedan razgovor sa zemljama na ovoj ruti kako bi se barem mogla ublažiti ili amortizovati taj pritisak koji bi došao ili koji dođe nakon evo jednog dijela stanovništva koje će napustiti, koje će pobjeći iz Afganistana u ovom slučaju ili iz Kabula.